Prošlog vikenda je održan Balkanski šampionat za kadete, juniore i mlađe seniore u Sarajevu, na kom su učešće uzela i tri takmičara iz karate kluba Zrenjanin, koja su se u naš grad vratila sa osvojenim medaljama. Pre svega najveći uspjeh je ostvarila Milovanović Anja, koja je u konkurenciji kadeta plus 54 kg osvojila srebrnu medalju. Sa Lapura Đorđe, konkurencije mlađih seniora, minus 75 kg, isto bronzanu medalju, dok je Aleksandra Vujasinović i u juniorskoj pojedinačnoj ekipnoj konkurenciji osvojila bronzu. Nekako smo tempirali formu za ovo poslednje, da kažem, sredinu decembra. Veoma planski smo to uradili i oni su odlično odradili poslednje dva takmičenja, odnosno državno prvenstvo i nakon toga prvenstvo Balkana. Dobro, ti kao trener, koliko si zadovoljen? Pa naravno sam zadovoljan, jer oni su uložili veliki rad, veliki trud, dosta odricanja, veoma i ja zajedno sa njima, i veoma sam zadovoljan jer smatram da oni to zaslužuju, pre svega svojim radom i onim što su pokazali ovih, bukvalno od početka augusta mi nismo imali dan pauze, svaki dan smo se pripremali za ovo i ovo je samo njima podstrek za dalje, a dalje je prvenstvo Evrope koje ih čekuje u februaru. Ja se nadam da će svo troje biti konkurenciji i da će svo troje otići na prvenstvo Evrope. Ovo takmičenje zasigurno bilo još jedno značajno iskustvo za ove mlade takmičare, jer prema rečima njihovog trenera, bez jakih turnira i brojnih mečeva ne može se doći ni do dobrih rezultata.